Ženska klapa Kotaranke iz Benkovca. Osnovana je koncem 2020. godine kada su se zaljubljenice u klapsko pjevanje počele okupljati na radionicama klapskog pjevanja koje su se održavale u sklopu projekta Bokunure kulture, a koju je provodila muška klapa Aserija iz Benkovca. Tako je i Benkovac dobio po prvi puta žensku klapu, kao svojevrsno ugodno osvježenje na glazbenoj sceni. Do sada su sudjelovale na nekoliko klapskih radionica koje su u Benkovcu vodili Joško Čaleta, Ante Radoš i Teja Slavica. Zabilježile su i nekoliko nastupa u kulturnim i društvenim prigodama, te na susretu klapa u sklopu projekta Bokunure kulture u Benkovcu. Klapa trenutno broji 8 članica, a umjetnička voditeljica je profesorica Tatjana Jergan-Kotunac. Pjesme koje će izvesti vama u Drnišu su Sve su koke, narodna, obrada Krešimir Magdić, te Moji dragi drugu ljubi, narodna, a obradu potpisuju Vinko Fio i Tatjana Jergan-Kotunac. Dame i gospodo, ženska klapa Kotaranke. Zore, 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 od velike žalosti. Ma razbile
ti lesu, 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 svetlo zore, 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 opeli, che žalosti. Sve su koke poludile, sve su koke poludile, kad su pica ujadale, razbile su kapunjenu, od velike radosti. Ma razbile su, lesu, lesu, kapunjenu, nenu, nenu, od velike radosti. Ma razbile su, lesu, lesu, kapunjenu, nenu, nenu, od velike radosti.